أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صلوا وزاهلا بريباداي وزيشنام الله تبارك وتعالى. الصلاة والسلام دونسيمو на последнега Аллаховог посланика, најодобраније гроба нашега узора и миљеника до судњега дана, Мухаммеда саллаллаху алейхи ва саллеме. А затим, драга моја браћо и цијењене сестре, ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху. Аллах тебараке ва таала дарује човјеку и људима svakojake blagodati na ovome svijetu, od njegovog rođenja pa do smrti. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. A kada bi nabrajali blagodati koje nam je Allah tebareke ve taala dao, ne bi ih nikad nabrojali. Blagodat govora, blagodat vida, sluha, bilo koju blagodat, kada bi se zahvaljivali Allahu danju i noću, ne bi mu se mogli zahvaliti na jednoj od ovih blagodati koje Allah te barake od tada dao. Jedna od Allahovih blagodati jeste da nam je u današnjem danu, u petku, u ovom barek noći, da nas je Allah počastio, da nam večeras bude gost naš dragi brat, cijenjeni daija, uvaženi imam, profesor Hajrudin Efendija Ahmetović, koji dolazi iz Bosne. Naš dragi brat je završio ili svršenik je Islamskog fakulteta u gradu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme u Medini. Završio je 2007. godine. Posle toga se vraća u Bosni gdje radi kao daija, imam, profesor. Već 7. godina kako je na terenu, danonoćno širi Allahovu tebareke ve taala vjeru. Tema večerašnjeg govora bit će o govoru Allaha tebareke ve taala, o Kur'anu, vrijednost i značaj Kur'ana u životu muslimana. I ne samo muslimana i vjernika, nego i onih koji nisu muslimani. Jer najveća mu'džiza Kur'ana, nadnaravno djelo, jeste da je Kur'an hidaje linasi ajmein, uputa svim ljudima i svim svjetovima. Kaže Allah tebareke ve taala: "Kitabun anzalnahu ilejk." Kaže Kur'an je knjiga koju objavljamo Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, li tukhrijan nas, ne bi li izbavio ljude min al-ghulumati ila nur, iz tama dunjaluka u prostranstvo i svjetlo ahireta. I sama ova riječ kada kažemo kitabun anzalnahu ilejk, ovo je ibadet. Jedna od mu'džiza Kur'ana jeste da je svaka njegova riječ ibadet Allahu tebareke ve taala. Zato kaže Allah subhanahu ve taala: innal ladina yatluna kitab Allah, a oni koji uče Allahovu knjigu Kur'an, wa aqamu salat, i obavljaju zekat, wa anfaqu, i dijele mimma razaknahum, od onoga što smo im mi dali, sirran wa alanijetan, javno i tajno, ulaike, oni, šta?
ulaika yarjuna tijaratan lan tamut. Oni se nadaju ugovoru i trgovini sa gospodarom koja nikako ne može da propadne. Ovo večerašnje druženje najljepše je da počnemo sa riječima uzvišenog Allaha tebareke ve teala sa Kur'anom, pa bi zamolio našeg brata Ramiza Zimonića da izađe i da nam prouči nekoliko ajeta iz Allahove tebareke ve teala knjige. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب يا كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق مما دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنه يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم ويدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Svahvala pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala, neka je salavat i selam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashaabe i sve one koji ga slijede u dobro do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah jalla wa ala podari svoje blagodati, dobrote i milosti. Pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje od kojeg ćemo se okoristiti i svoj život uskladiti po njemu. Doista je Allah jalla wa ala sveznajući i mudri. Kako je prethodilo? Allahove blagodati prema nama su brojne. Kada bismo ih brojali, nikada ih ne bismo mogli pobrojati. Zasigurno, jedna od najvećih blagodati Allaha subhanahu wa ta'ala prema nama jeste objavljivanje Kur'ana i Kerima. Objavljivanje knjige putem najodabranijeg meleka do najodabranijeg poslanika, Muhammeda alaihi salatu wasalam. Allah subhanahu wa ta'ala nije nas stvorio iz igre i zabave i nije nas ostavio na dunjaluku da se igramo i zabavljamo, da živimo kako bismo jeli i pili, razmnožavali se, udovoljavali svojim prohtjevima na dunjaluku. Stvorio nas je zbog jednog posebnog cilja. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ama baš ni jednog, ni džina, ni čovjeka nisam stvorio osim da mi čine ibadet. Mi nismo u mogućnosti da znamo čime je to Allah dželle veala zadovoljan, kako, na koji način činiti ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa je stoga on uzvišeni, najmudriji, najznaniji poslao nam preko svoga poslanika uputstvo, objavio knjigu, da se pridržavamo nje, njenih uputstava, njenih savjeta i na takav način prije svega upoznamo svoga gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala, kojeg smo potrebni sve jednog trena. Treptaj oka ne možemo bez njega. On je o nama neovisan, a mi bez njega ne možemo ni jednog trenutka. Poslao nam je svoga poslanika Muhammeda alihi salatu wasalam i sa njim knjigu u kojem je sve do u detalje pojašnjeno. Ma farratna fil kitabi min shay, kako kaže Jalla wa'ala, mi u knjizijama baš ništa nismo izostavili. I poslanik Muhammed alihi salatu wasalam sve dostavio.
Kao što kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, onaj ko vam kaže da je Muhammed alejhi salatu vesselam nešto dobijava i prešutio, taj vam laže. Ebu Dar radijallahu ta'ala i drugi ashabi kažu, Muhammed alejhi salatu vesselam, Allahov poslanik, nije otišao od nas sve dok nas nije obavijestio i onoj ptici koja se kreće na nebesima. Kada je dostavio svojim ashabima znanje o njoj, onda zasigurno Allahu subhanahu wa ta'ala ibadetu kojim je on jedino zadovoljan i kojeg jedino prima, zasigurno o njemu je Allah dželle veala podrobno i pojasno govorio prije svega u svojoj knjizi. Zato muslimani diljem svijeta, bez obzira na njihovu udaljenost, na njihovu raznolikost, po boji kože, jeziku i mnogo čemu drugom, potrebni su i tekako Allahove subhanahu wa ta'ala knjige. Ne trebaju ispuštati, zaboravljati, zanemarivati Allahovu knjigu nikoliko je jedan treptaj okat. Jer se u njoj, samo u njoj i pojašnjenju sunnetu Muhammed alihi sallam nalazi rješenje, jedino rješenje s kojim je Allah dželle veala zadovoljen. Rješenje za sve naše probleme, za sve ono što nam je potrebno, za naše vjerovanje, naše ibadete, naše međusobne odnose, naše poslovanje i ostalo. Knjiga Kur'an ne završava se samo i nije to cilj samo da kod nas izgradi ispravno ubjeđenje, vjerovanje u Allaha dželle veala, njegovu jednoću, tevhid. Ne, već ide i dalje. Kur'an i Kerim u sebi sadrži brojne kur'anske ajete kojima se čisti naša duša, naše srce, kojima se popravljaju naši odnosi sa drugim ljudima. Čak naprotiv, nećete naći kur'anski ajet ili vrlo malo ćete naći, a da u tim kur'anskim ajetima, nakon što je spomenuto da se obožava samo Allah dželle veala jedan jedini i niko drugi mimo njega, u tim kur'anskim ajetima obavezno, u tim istim kur'anskim ajetima stoji naredba da činimo svaki vid dobročinstva raznim kategorijama ljudi na dunjalu. Prije svega našim roditeljima, jer su najpreči toga, našoj rodbini, onim potlačenima koje mnogi odbacuju od sebe i zanemarivaju, jetimima, siročanima, miskinima, siromasima. Tako da su islamski učenjaci rekli i zaključili da čovjekov ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, makako bio pobožan, makako bio ustrajan u tom ibadetu, neće biti primljen sve dok se ne bude lijepo obhodio sa Allahovim robovima. Tvoj ibadet koji činiš Allahu subhanahu wa ta'ala i istovremeno svojim nedoličnim obhođenjem ponašanjem sa drugima ga rušiš, neće biti primljen kod Allaha. Kao što također oni ibadet, kao što također odnos, lijepo ponašanje onih koji ne vjeruju Allaha subhanahu wa ta'ala, neće biti primjer kod Allaha. Tako da kada je obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala i obhođenje sa drugim ljudima na najljepši način usko vezano, jedno bez drugoga se ne prima kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I Kur'an je također došao zbog toga. Kao što insan ne može živjeti bez srca, bez duše, bez razuma, isto tako mi muslimani ne možemo živjeti bez Kur'ana Kerima i bez sunneta Muhammeda alihi salatu wasalam Allahovog poslanika. Oni su nam hrana, oni su nam lijek, oni su nam upustvo, oni su nam svjetlo, vodilja na ovom svijetu. Islamski ummet u Kur'anu, muslimani u Kur'anu naći je odgovor za sve svoje svakodnevne probleme. Ovaj Kur'an i Kerim kojeg smo sada imali priliku nešto od njega da slušamo, u svojih 6000 i nekoliko stotina ajeta pojašnjava kako detaljno, tako jeli, i općenito, pojašnjava sve ono što nam je potrebno na dunjaluku. Upućuje nas na sve ono što nam je korist na dunjaluku i na ahiretu. Stoga su muslimani potrebni ove knjige Kur'an i Kerima kao ni jedne druge knjige, kao ni jedne druge knjige u svome životu. Ovaj plemeniti Kur'an, Allahov govor, sadržano u mushafu, želi od nas, muslimana, da budemo velika snaga i zasigurno samo slijedeći uputstva iz Kur'ana i Kerima i pojašnjenja sunneta Muhammeda alihi salatu sam, to ćemo i biti. Kur'an i Kerim želi od nas da budemo velika snaga koja neće drugome činiti nasilje, nepravdu, ali isto tako neće dozvoliti ni drugima da se njima čini nasilje, nepravda, da se poštuju njihova prava koja im je Allah dželle veala dodijelio, propisao i odredio. Ovaj časni Kur'an, budemo li istinski razmišljali o njemu, proučavali ga, izučavali i postupali po njegovim smjernicama, oslobodit ćemo se svih okova, svih poroka, svih negativnosti na dunjaluku koje nas okružuju i koja idu za nama, a koja sežu do paganstva, doba paganstva u kojima je sama šteta i sama
propast. I ova Allah subhanahu wa ta'ala knjiga, kao što rekao, pogotovo sunnet Muhammed alihi sallam, nisu ostavili ni jedno dobro, a da nisu pojasnili. I nisu ostavili ni jedno zlo, da nisu upozorili na njega. Zato, draga braćo i ciljne sestre, ova knjiga Kur'an i Kerim mora kod nas imati posebno mjesto u našem životu. Nama muslimanima. A musliman je onaj koji je pokoran i predan Allahu, ili tako? Nije svaki musliman. Ko nosi muslimansko ime? Već je musliman onaj koji se predaje. Što god dođe od Allaha subhanahu wa ta'ala u njegovoj knjizi ili vjerodostojnom sunnetu, oni nemaju izbora. Kako je došlo u suri Al-Ahzab, وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنِينَ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَدَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. Ama baš nijedan vjernik, koji znaju arapski jezik, znaju ovdje ljepotu kuranskog stila, ama baš nijedan vjernik, nijedna vjernica nemaju pravo da po svome nahođenju postupe kada dođe naredba od Allaha i Allahovog poslanika. Nemaju izbora da postupe, hoće li ili neće, već moraju onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala naredio, ako želimo da budemo pravi muslimani, ako želimo da budemo vjernici, ako želimo da budemo pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala, kao što je rekao pred krajem ovog ajeta, وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. Onaj koji bude nepokoran Allahu i njegovom poslaniku, taj će jasno skrenuti s pravog puta. Pa nama muslimanima, ako želimo da doista potvrdimo svoju ljubav prema Allahu i Allahovom poslaniku, dosta bi nam bilo časti i ponosa da vjerujemo i da smo ubijeđeni da je ovaj Kur'an govor Allaha. Ovaj naš brat Ramiz i ovaj naš brat Faris sada su učili govor. Citirali nam riječi koje je govorio Allah dželilullah. Allah subhanahu wa ta'ala iznad sedam nebesa. Gospodar svih svjetova. Pa dosta bi nam bilo ponosa i časti što uživamo. Pred nama je taj Allahov govor. Allah je govorio njime. I opet poslao ga preko najodabranijeg meleka Džibrila, najodabranijem poslaniku Muhammedu, alihi salatu wasalam. Kada izađe neko djelo, djelo nekog poznatog autora, pojavi se među ljudima, poznat je autor, svako želi da se ta knjiga nađe u njegovoj kući, jer je on poznat, dolazi sa ogromnim porukama, poukama, koristima za naš život. Ljudi se okorištavaju od njegovih savjeta. Šta je onda sa knjigom? Najpoznatiji, najznaniji, Allaha subhanahu wa ta'ala. Koliko bi ona trebala da bude zastupljena među nama i u našim kućama, među našom djecom, među našim porodicama? Kada se ljudi okoriste od neke knjige u svojim dunjaličkim poslovima, zahvaljujući toj knjizi, iščitavaju tu knjigu i praktikuju tu knjigu, u velikoj mjeri njihov život na dunjaluku biva olakšan zato što postupaju po toj knjizi, jer i vraćaju se stalno na nju, praktikuju i njihov život se olakšava. Šta je onda tek sa knjigom Allaha subhanahu wa ta'ala, Kur'an i Kerimu, u kojem nam je sve pojašteno, na sve jedno dobro nam je Allah subhanahu wa ta'ala ukazao i upozorio nas na sve jedno zlo. Koliko bismo se onda trebali pridržavati ove knjige? Koliko bi ova knjiga trebala da ima ugleda i položaja i mjesta u našem životu? Kada iščitavajući neku knjigu, razmišljajući o njoj i praktikujući nju, postupajući po njoj, moj se ugled u društvu, znači braću muslimanima, povećao. Što god više izučavam tu knjigu i postupam po njoj, moj ugled među braćom raste. Šta je tek sa knjigom Allaha subhanahu wa ta'ala? Koju? Kada proučavam, izučavam, postupam po njoj, odazivam se Allahovim naredbama i klonim se onoga što je on zabranio, moj ugled se povećava kod njega, kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne kod samo ljudi, već i kod njega Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa hoćemo li već jednom shvatiti važnost Allahove subhanahu wa ta'ala riječi među nama? Koliko ona treba da bude zastupljena? Koja to ona prava ima kod nas? Kolika je važnost Kur'ana u životu muslimana? Koja prava Kur'an i Kerim ima kod nas? Pa dakle, jedno od tih prava koje Kur'an i Kerim ima kod nas jeste da vjerujemo u njega, da vjerujemo da sve ono što je došlo u Kur'an i Kerimu da je to od Allaha subhanahu wa ta'ala,
da vjerujemo u to i da to prihvatimo bez pogovora, kako malo prije spomenu ajeti sure Al-Ahzab, nemamo izbora, hoćemo li postupiti ili ne, to je došlo od Allaha subhanahu wa ta'ala. Innama kana qawla al-mu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi li yahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika hum al-muflihun. Oni doista su samo vjernici, oni koji kada budu pozvani da im se presudi, da im presudi Allah i njegov poslanik, oni kažu, šta kažu? Kako se prevodi? Slušavamo i pokoravamo se, jel? E, u tome jest problem nas. Čuli smo i pokorili smo se i završeno. Slušavamo i pokoravamo se sada, sutra možda ne. Ne, čuli smo i pokorili smo se i završeno. Kada bivamo pozvani da nam se presudi po Allahove knjizi i sunetu Allahov poslanika, ali i sam sam joj koji znaju arapski jezik, znaju da je ovo došlo u svom vremenu. Sami'na wa ata'na, čuli smo i pokorili smo se i gotovo. Ulaike humul muflihun, samo takvi će uspjeti, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Bilo je dovoljno, koji znaju arapski jezik, da se kaže ulaike muflihun, ali Allah potvrđuje ulaike humul muflihun. Samo će takvi. Oni koji na ovakav način se budu odazivali Allahovim riječima, vjerovali u njih, bili ubijeđeni da je to sigurno od Allaha subhanahu wa ta'ala i da je u tome korist za njih sigurno, samo će oni uspjeti. Allah subhanahu wa ta'ala brojnim svojim ajetima u Kur'an i Kerimu postiče nas da prihvatimo ovu knjigu, da vjerujemo ovu knjigu. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri An-Nisa: Ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi. O vjernici, o vjernici, nama se obraća, kaže Abdullah ibn Mas'ud, kako spominje imam Al-Qurtubi, Gadavi i drugi, imam Taberi, govor Abdullah ibn Mas'uda, kada čujete ajet da odpočinje Ya ayyuhalladhina amanu, onda dobro načulite uši, nakon toga dolazi ili naredba ili zabrana. S čijim praktikovanjem ili ostavljanjem vaš iman se povećava ili smanjuje. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, o vjernici, ako želite da budete vjernici, vjerujte u Allaha i njegova poslanika i knjigu koju je objavio svome poslaniku. Samo u ovoj knjizi, Kur'an i Kerimu, lijek je za nas. Spas je za nas. Onaj koji želi sebi spas na dunjavku i na ahiretu, nema mu druge knjige. Nema drugog upustva osim Allahovu dželle ve ala. Na dunjavku, dunjavuški primjer, čovjek kada oboli, ukoliko želi sebi spas, da se izliči iz te bolesti, kada ode doktoru, mora da vjeruje tom doktoru da čovjek zna ono čime se bavi, da dobro poznaje, da su njegovi savjeti, njegovi recepti, da su ispravni, da su se od njega okoristili mnogi, da su se izliječili mnogi. Pa mi, ukoliko želimo sebi spas na dunjavku i na ahiretu, prvo moramo, dakle, da vjerujemo da je ovo govor od Allaha subhanahu wa ta'ala sveznajuće, koji zna u čemu je korist za nas i u čemu je šteta za nas. Zato je, dakle, prvo na nama da se prihvatimo ove knjige. Ako ne budemo vjerovali u ovu knjigu, već je samo onako iščitavali kao nekako literalno djelo, ništa se nećemo koristiti, nećemo se spasiti, niti na dunjavku, niti na ahiretu. Odmah Allah subhanahu wa ta'ala na početku svoje knjige, Kur'an i Kerima, govori o trima skupinama na dunjavku, ili tako? Govori u tri ili četiri ajeta. Četiri ajeta govori, jeli, o vjernicima. Zatim u dva ajeta govori o nevjernicima, kratko, jer oni neće da vjeruju, zato su takvi. Zatim u 13 ajeta govori o munaficima, licemjerima. Allah zna najbolje. Zašto toliko ajeta? Zato što je takvih na dunjavku najviše. Poznato nam je da čak postoji sura Al-Munafikun. Ta sura Taube puna opisa licemjera, dvoličnjaka. Kaže Ibn Abbas, kada su počeli da slaze ajeti sure Taube, wa minhum, wa minhum, wa minhum, wa minhum, ima od njih, ima od njih, ima od licemjera. Bojao sam se da će nas sve pobrojati. Na početku, kada govori o vjernicima, spominje. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Vallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik." Ovi na ahireti hum yuqinun. I od osobina vjernika jeste da vjeruju ono što je objavljeno tebi i ono što je objavljeno prije tebe. I oni vjeruju, ubijeđeni su ahiret. Šta je sa takvima? Alif lam mim, zalika al-kitab la rayba fi hudan lil-muttaqin. Ta uzvišena knjiga u koju nemamo baš nimalo sumnje, ona će biti uputstvo bogobojaznim. Ko su bogobojazni? Oni koji vjeruju u tu knjigu. Pa ukoliko vjerujemo u knjigu, ta knjiga će nam biti uputstvo. Ukoliko je ne prihvatimo, ne budemo ju prihvatili sa ubjeđenjem, ne budemo vjerovali u nju, nećemo se ništa okoristiti od nje. Neće biti uputstvo za nas. Zatim, od prava koje Kur'an i Kerim ima kod nas,
jeste da se brinemo za ovaj Kur'an, da se brinemo za Allahovu subhanahu wa ta'ala knjigu. Došlo je u hadisu Talhe, kako bilježi imam Buharija, Talhe od Abdullaha ibn Abi Aufa, da je Talha upitao Abdullaha je li Allahov poslanik alihi salatu sam nešto uporučio na svojoj samrti. Pa je rekao ne, nije uporučio. Kaže, ponovo sam ga upitao, je li Allahov poslanik alihi salatu sam nešto uporučio na samrti, pa je rekao, uporučio je Allahovu knjigu. Pa kaže, budući da bilježi imam Buharija ovaj hadis, Hafiz ibn Hađar u svojom vrednom djelu Fethul Bari navodi govore drugih učenjaka pa kažu prva oporuka koja je negirana, za koju je rekao Abdullah, Allahov poslanik ništa nije oporučio, odnosi se na imetak. Nije oporučio za sebe imetak. Nije oporučio za sebe vojstvo. A druga oporuka koju je potvrdio Abdullah, da je oporučena, jeste Allahova knjiga. Allahova knjiga, Kur'an i Kerim. Allahov poslanik, alihi salam sam oporučio nam je Allahovu knjigu. Oporučio, ostavio nam u emane. Da se brinemo o Allahovi subhanahu wa ta'ala knjizi. Kako? Čitajući. Danas veliki broj muslimana ne zna, nažalost, ne čitati Kur'an i Kerim. A u Kur'an i Kerimu ili arapska slova su, nema niti latinice, niti ćirilice. Niti velikog, niti malog. Niti štampanog, niti pisanog. Samo 28 harfova. I doživimo 50, 60, 70 godina. Tvrdimo da volimo Allaha subhanahu wa ta'ala. A jedan od najvećih dokaza da volimo i da je naša tvrdnja iskrena, istinita, da volimo Allaha subhanahu wa ta'ala, jeste da njega spominjemo sa njegovim govorom. Osman radijallahu ta'ala kaže da su vaša srca čista, nikada se ne bi mogli zasititi, nikada se ne bi mogla zasititi Allahovog govora. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala kaže onaj koji tvrdi da voli Allaha, neka se okuša sa njegovom knjigom. Pa koliko bude učio knjigu Allahovu subhanahu wa ta'ala, njegov govor, to je dokaz koliko voli Allaha subhanahu wa ta'ala. Tvrdimo da volimo Allaha subhanahu wa ta'ala, nemamo nikakve brige za Allahovu knjigu. Ne brinemo se. Ne pokušavamo da je koliko toliko naučimo. Da naučimo, da čitamo. Ako ne možemo, barem nekoliko sura kako treba. A Allah subhanahu wa ta'ala, da se neko ne nađe uvrijeđen. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Baqara, u 78. ajetu na 12. stranici, kaže za one koji znaju čitati Kur'an, da su neuki. Evo, mi ne znamo ni čitati Kur'an. Većina, ogromna većina muslimana ne zna ni čitati Kur'an. Allah subhanahu wa ta'ala kaže da oni koji znaju samo čitati, koji ne znaju, znaju pročitati, ali ne znaju što im Allah poručuje, su neuki, ne znali se. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيهِ وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ 78. ajet sura Al-Baqara. I od njih ima neukih koji ne znaju za knjigu. Kod nas ovaj postojeći prijevod, ovaj ajet je pogrešno preveden. أَمَانِيهِ nisu gatke, kao što je prevedeno, već je, dakle, čitanje. Kako kaže imam Al-Kurtubi u svome tefsiru, emani je množina od riječi umnije, a umnije ovdje misli se na kirajat. I od njih ima neuki koji ne znaju za knjigu, ne znaju za knjigu koju imaju osim da je čitaju. Ne znaju ništa drugo osim da je čitaju, dobri, kao takvi su neuki. A kada govore o njoj, govore po pretpostavkama. Dakle, ne samo da bismo trebali čitati knjigu, već trebali bismo proučavati knjigu. Nasušna potreba. Ima predavanje ovdje, ondje, iz ovoga ili onoga. Prvo predavanje koje treba pokrenuti i najviše se pozabaviti njima jeste Allahova knjiga Kur'an Kerim. Otvarati škole Kur'ana i za svaku pohvalu jeste dakle da se pohvale oni ljudi koji se bave time, koji otvaraju škole Kur'ana, kako za žene, tako i za braću, tako i za djecu. Zatim da se taj Kur'an proučava, da se otvori katedra tefsira, da znamo šta nam Allah poručuje. Mnogi od nas pročitaju u prijevodu, ne znaju arapski jezik, pročitaju, ali plaho ne zastaju kod kur'anskih ajeta, ne znaju šta im Allah poručuje. Ali kada se vratimo u tefsire, kada slušamo učene ljude, pa nam komentarišu Allaha subhanahu wa ta'ala riječi, povezuju sa našom stvarnosti, jer ovaj Kur'an, Allah subhanahu wa ta'ala je obećao da će ga čuvati do sudnjega dana i on važi do sudnjega dana. Njegove poruke i pouke važe do sudnjega dana i zasigurno da govore i o našem vremenu. O njemu ćemo naći upustac smjernice i za naše vrijeme. Pa se na takav način trebamo brinuti o Kur'anu, jer nam je to Allahov poslanik alihi salacom ostavio emanet. Nije briga o Kur'anu da ga dobro zamotamo i stavimo gore na policu negdje na rafu, u peškir, pa ga možda otvorimo od Ramazana do Ramazana ili
Kada neko pravi mevlud u kući pa da dođe efendija da ga otvori, malo skine prašine s njega i da prouči nešto iz tog Kur'ana. Nije to čuvanje Kur'ana Kerima. Čuvanje Kur'ana Kerima jeste njegovim učenjem, izučavanjem, pamćenjem, praktikovanjem. To je ono na koji način i kako bismo trebali čuvati i ispuniti ovu oporuku Allahu poslanika alihi sallam. Zatim na nama je da što je god moguće više učimo, izučavamo Kur'an i Kerim. I Allah subhanahu wa ta'ala u brojnim svojim kur'anskim ajetima postiče nas na to. وَتْلُوا مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ. I uči, čitaj ono što se objavljuje od tvoga gospodara. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala govori i hvali one koji uče, izučavaju Allahu subhanahu wa ta'ala knjigu. Pa kaže أَلَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ أُولَٰئِكَ يُؤْمِنُونَ بِهِ. Oni koji uče naše ajete, uče ajete koje smo mi dali u ovoj knjizi s pravim načinom, kako treba, na istinski način, to je dokaz da oni, to je dokaz da oni i vjeruju u njega. Zatim, na vjerniku je da uči Allahu subhanahu wa ta'ala knjigu na pamet. Kur'an i Kerim traži od nas da ga čuvamo u svojim prsima, jer onaj koji bude čuvao Kur'an i Kerim u svojim prsima i postupat će po njemu u trenucima gdje bude potrebno, kada bude potrebno, kako pamti iza Allaha subhanahu wa ta'ala knjige, propis koji govori o tome, koji govori o ovome. Znači onaj koji mnogo ne zna mora uvijek nekoga da pita, da bude usmjeravan, vazda od nekoga. Zato se traži od nas da pamtimo Kur'an i Kerim, što je god moguće, što je god moguće više. I Allah subhanahu wa ta'ala putem svoga poslanika Muhammeda alihi sallam obećao je brojne počasti, odlike onima koji budu pamtili Kur'an. Zato oni blagoli se njima koji su se posvetili sve svoje ambicije vezali za ovu knjigu Kur'an i Kerim, koja će mu zasigurno i na dunjaluku olakšati život i u kaburu njegovu samoću olakšati i sutra biti svjedok za njega na sudnjem danu. Pa su došle brojne počasti, odlike hafiza, onoga koji pamti Allahovu knjigu, čuva Allahove riječi u svojim prsima. Došlo je hadisu Abdullaha ibn Amra radijallahu anhuma kod Ebu Davuda, da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao kako će se hafizu, onome koji je pamtio Allahovu knjigu na sudnjem danu, reći uči i peni se. Uči i peni se. I tvoja zadnja deređa, tvoj zadnji stepen bit će kod onog ajta kojeg i proučiš. Zatim hafizu na sudnjem danu daće se kruna plemenitosti, ogrtač plemenitosti. Stoji u hadisu da kada dođe hafiz, kada dođu hafizi na sudnji dan, oni koji su pamtili Allahovu knjigu, postupali po njoj, postupali po njoj, kako je rekao Omer radijallahu ta'ala, ne gledajte samo one koji uče Allahovu knjigu, već gledajte one koji uče i postupaju po njoj. Dakle, nije samo hafiz onaj koji je pamti na pamet, već i onaj koji je pamti i čuva na pamet u svojim prsima i u svojim dijelima. Ne mojmo nikada zaboraviti da je došao također opasan hadis koji sve nas, a i druge koji pamte Allahovu knjigu, treba da zabrini. Da nas natjera da što je god moguće više se obračunavamo za ono što nosimo u svojim prsima. Najveći broj munafika iz moga umeta bit će učači Kur'ana. I šeha Albani ga učinio vjerovostom. Najveći broj munafika iz moga umeta bit će učači Kur'ana. Zato dakle, treba pamtiti Kur'an i Kerim i raditi po njemu, čuvati ga i u svojim djelima. Pa takvi kada dođu na sudnji dan, daće im se kruna. Kako je došlo u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala kod imama Tirmizije, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sallam, dođi će se sa hafizom Kur'ana na sudnji dan, pa će se reći gospodaru njegov ukras, pa će mu se dati kruna plemenitosti. Pa će se reći povećaj mu gospodar, pa će mu se dati ogrtač plemenitosti. Pa će se reći, gospodaru, budi zadovoljan s njime. Pa će se i biti zadovoljno s njime. Od počasti odlika hafiza jeste da će sutra na sudnjem danu biti u društvu čestitih plemenitih meleka pisara. Čestitih plemenitih meleka pisara. Kako je došlo u hadisu Ajše radijallahu ta'ala anha, da onaj koji uči Kur'an i Kerim, a hafiz je, bit će s plemenitim čestitim melekima pisarima. Kako je došlo kod imama Buharije. Na dunjaluku vojstvo daje se onome koji najviše poznaje Allahovu knjigu. Ne ovome ili onome, već onome koji najviše poznaje Allahovu subhanahu wa ta'ala knjigu. Pa je došlo u hadisu Ebu Mesuda al-Ansarija radijallahu ta'ala,
kod imama Muslima, da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, narod će predvoditi onaj koji najviše poznaje Kur'ana. Ukoliko se trojica nađu na putu, neka ih predvodi onaj koji najviše poznaje iz Allahove subhanahu wa ta'ala knjige. Hafizi se pitaju prilikom donošenja odluke, bitnih odluka, oni koji treba da budu u našim šurama, u našem savjetodavnom vijeću, gdje su hafizi, zašto? Zato što oni pamte Allahovu knjigu u kojoj je zasigurno rješenje za sve naše probleme. Htjeli mi to prihvatiti ili ne, vjerovali ili ne, na kraju ćemo shvatiti da ono što nam je poručio Allah subhanahu wa ta'ala samo u tome je spas. I ono što nam je pojasnio Muhammed alejhi salam iz Allahove knjige samo u tome je spas. Jedino to vodi do pravoga puta. Allah subhanahu wa ta'ala stvorio je nas, stvorio nas je Allah. I zna za čim naša duša haje, zna kakvi su njeni prohtjevi, zna u kakvim ćemo stanima, situacijama živjeti. Objavio je takvu knjigu i olakšao je takvu knjigu, pa ima li onoga koji će je prihvatiti? Sačuvat će je do sudnjega dana, što znači da mora važiti do sudnjega dana. Ne može se reći nije ova knjiga, ne važi za ovo vrijeme, za ovu situaciju, ima nešto bolje, ne obudila i da. Prije ili kasnije shvatit ćemo da jedini pravi put do uspjeha i na dunjalku i na hirti jeste u Kur'anu i u sunnetu Muhammeda alihi salatu vesela. Zato se takvi ljudi trebaju nalaziti u savjetodavnom vijeću. Obavezno. Zato su u šuri Omera radijallahu ta'ala nalazili se hafizi Allahove knjige. Zatim, hafizi, ukoliko bude nužda, potreba da se stavi više osoba u kabor, prva osoba koja se stavlja u kabor jeste hafiz. Ona osoba koja se prva stavlja u kabor jeste hafiz, koja je pamtila najviše ili cijelu knjigu Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa se spomnio hadisu Džabra ibn Abdillaha radijallahu anhuma na dan Uhuda, kada je bilo mnogo šehida i kada se morali po dvojica, trojica da se stave u kabor po dvojica, onda bi Allahov poslanik alihi sallam pitao koji od njih više poznavao Kur'ana. Pa bi njega stavljao onaj vahid u sjetlinu prema kibli. Onaj koji je više poznavao Kur'ana, on je imao čas da se stavi u sjetlinu lahid koja gleda jeli pravo prema kibli. Također, od prava Kur'ana kod nas i od našeg odavanja počasti, poštivanja Kur'ana i Kerima, jeste da prilikom učenja Kur'ana razmišljamo o njegovim značenjima. Zato rekao, ako nismo u stanju da mi to sami činimo, onda obavezno trebamo s nekim sjediti. Da nam pojašnjava Kur'an i Kerim. Kada nam doktor dadne recept, pa nekako, a često to oni znaju, jeli napisati, nerazgovjetno, moramo otići nekome ko će nam proučiti, pročitati taj recept, pa da bismo uzeli lijekove kako treba. Isto tako, ako ne znamo sami da tumačimo, nemamo pri sebi tefsira i ostalih knjiga koje pojašnjavaju Kur'an i Kerim, trebamo otići onima koji to znaju, kako bismo razmišljali, jer cilj Kur'ana, Kur'an je objavljen da se o njemu razmišlja, da se iz njega izvlače poruke i poruke da se po njemu postupa. Ako budemo samo onako čitali, kao što rekao, možda od Ramazana do Ramazana, ili se natjecali ko će više hatmi da učini, da prouči što više Kur'ana, ne zastajali kod kur'anskih ajeta, ništa se nećemo koristiti, neće nam biti upustvo, nećemo popraviti svoj život na dunjaku. Zato vidimo, nije džaba došlo u hadisu, najveći broj munafika iz moga umeta bit će karije, učači, uči, plaho se ne okorištavaju. Mnoge karije, mnogi hafizi sebe proklinju dok uče Kur'an. Uče kur'anske ajete u kojima Allah proklinje one koji čine grijehe. Obećava im kaznu na dunjalku i na ahiretu, on isti čini te grijehe. Uči. Ništa se ne okorištava. Zašto? Zato što ne zastaje. A poznat vam je dobro slučaj Huzejfe radijallahu ta'ala i miljenika Muhammeda alejhi salam. Jedne noći kada je Huzejfe klanjao sa Allahim poslanikom alejhi salam noćni namaz. Pa je Allahov poslanik alejhi salam Allahu akbar zanijetio i počeo da uči. Počeo da uči suru Al-Baqara. Pa učio i učio i učio. Kaže Huzejfe, staće kod stotog ajeta pa će otići na ruku. Kaže Fenelo, pa je otišao preko stotog ajeta. Kaže, to će do kraja proučiti suru Al-Baqara, pa će otići na ruku. Fenelo, pa je proučio suru Al-Baqara, pa je otišao na suru En-Nisa. Kažu učenjaci koji komentaršu ovaj hadis da je na takav način tada bio redoslijed. Kasnije, pred smrt, je li poredan je ovim redoslijedom. Pa je proučio suru, počeo učiti suru En-Nisa, pa je učio, pa kaže, staće,
pa će otići na ruku, pa je proučio suru Nisa, pa se vratio na suru Alu Imran, proučio suru Alu Imran i kaže kad god bi proučio ajet u kojem se spominje Allahov milost, stao je i tražio milosti od Allaha. Kad god bi proučio ajet u kojem se spominje džehennem, vatra, utjecao se Allahu subhanahu wa ta'ala od vatre. Kad god bi spomenuo, proučio ajet u kojem se spominje tesbih, slavljenje, veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala, slavio bi i veličao Allaha subhanahu wa ta'ala. Razmišljao o tim kur'anskim ajetima koje je učio. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Muhammed, أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنُ أَمْ عَلَىٰ قُلُوبِنَ قْفَالُهَا. Zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu ili su im to na njihovim srcima katanci? Onaj koji uči Kur'an i Kerim ne razmišlja o njemu. Samo cilj mu je da što prije prouči poput kasete, poput CD-a, poput radija, poput računara. Ništa se ne korištava od njega. I nikakvog traga to učenje Kur'an i Kerima ne ostavlja na njega. Možete primijetiti da mnogi ljudi imaju na CD-u, pogotovo danas je to, jel, itekako, jel, proširenu bolest, sihr, pa mnogi sebi daju ruke u vodu, u godinu, na CD-u, plaho, pusti tu ruku, ne ostavlja traga na njega. Ali otiđe onome koji uči ruku, ne dođe ni do pola, pa ti je već reakcije se pokazuju. Kur'an i Kerim nije stavljen da se uči tek tako ili da staviš u auto i da ga slušaš. Čak islamski učenjaci kažu, kada pustiš Kur'an i Kerim da uči, a ti tamo, ne znam, u kuhinji nešto spremaš i ne osvrćeš se na Allahov govor što se uči, da je to jedan vid ismijavanja sa Kur'an i Kerimom. Kur'an nije objavljen zbog toga. Da se pusti i da se na njega ne obraća pažnje. Mušrici, Allahov poslanik alejhi selam, kada bi im citirao Kur'an, stavljali bi prsti u uši. Ne bi se osvrtali na te riječi. Nisu posvećivali nimalo pažnje, nemojmo da mi budemo takvi. Možeš pustiti Kur'an i Kerim da se uči, ali da ponavljaš ti. Pustiš neku suru koju znaš, pa da bi ponovio, da bi učvrstio svoj hifz. Na večer dječicu staviš u krevet da spavaju, pa pustiš Kur'an, jeli one sure koje znaju. Ali da pustiš Kur'an i da ti hoćeš da spavaš i da te Kur'an uspava, da nekako imaš smirenje, to je šeitansko smirenje, nekako. Na takav način se ne postupa sa Kur'an i Kerimom. Kur'an i Kerim treba da se uči. I Allah je rekao da je sa svojim robovima onda kada ga spominju, kada se njihov jezik pokrene sa spomenom Allaha subhanahu wa ta'ala, kada se uči, a ne dakle kada se tamo nešto pusti. Zato dakle trebamo učiti Kur'an i Kerim i razmišljati o njemu. Što se tiče onoga koji samo sluša, a njegov sluh je gluh, ne čuje, ne razmišlja o tome. Jeli, on je poput slijepca. Ništa se ne okorištava od tih Allahi subhanahu wa ta'ala riječi. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-A'raf se asrifu an ajati alladine yetakebbarune fil ardi bi ghayri l-haq. Ja ću od svojih ajeta odvratiti one koji se bespravno budu uzdizali, oholili na dunjavu. Kaže Sufjan ibn Ujejne, komentarišući ovaj ajet, ja ću iščupati iz prsa svojih robova ispravno razmišljanje o mojim riječima. Neću im dozvoliti da ispravno razmišljaju o mojim riječima. Kada budu čitali, neće razmišljati. Neće se mnogo okorištavati od tih riječi. Zatim, od prava Kur'an i Kerima kod nas, i od načina iskazivanja, poštivanja Allahove subhanahu wa ta'ala knjize jeste kada naučimo mi Allahovu knjigu, podučimo se Allahove knjizi da podučavamo druge. Na takav način ćemo također voditi brigu Kur'an i Kerimu i ispoštovati ovu oporuku Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. A došlo je u poznatom hadisu Osmana radi Allahu ta'ala da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao خَيْرُكُمْ مَنْ تَعْلَمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَهُ. Najbolji od vas jeste onaj koji se poduči Kur'an i Kerim, nauči Kur'an, a zatim druge podučava njemu. Koji se poduči Kur'an i Kerim da uči, a zatim druge podučava. Kako bi i oni učili i postizali ogromne sevape, kako bi proučavali knjigu, izvlačili poruke i pouke. Eto, opet rekao, jer to je tumačenje iz sure Bekare, da onaj koji samo zna čitati Kur'an i Kerim, da je neuk, ali koliko je čitano Kur'an i Kerim? I pored tih ogromnih hadisa u kojima se spominje poseban
posebna nagrada, poseban posticaj nalazi se u njima. Ko prouči jedan harf, ima 10 dobrih djela. Jedan harf, kada proučiš, imaš 10 dobrih djela. Kaže Allahov poslanik alihi sallam, elif la mim, nije jedan harf, već je elif harf, lam harf, mim harf. Sura Fatiha kupi maharfova. Zatim 50 harfi. Probuđuju se za prvom minutu. 1500 dobrih djela. Sura Fatiha. A kada radiš po njoj, onda posebno. I dakle, to je najveće pravo na kraju, da radimo po Kur'anu Kerimu. Da radimo po Kur'anu Kerimu, da se odazivamo svim onim naredbama koje su došle u Kur'anu Kerimu, koliko smo mogućnosti. I da se klonimo svega onoga što nam je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio u Kur'anu Kerimu, koliko smo u mogućnosti. To je, dakle, najvažniji cilj objave Kur'anu Kerima. Jeste da ga učimo, da izučavamo, proučavamo, ali najveći cilj jeste da radimo po njemu. To što ćemo samo znati na pamet čak Kur'an i Kerim, ali nećemo postupati po njemu, to će biti samo dokaz protiv nas. Kao što je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam, el Kur'anu, kuđetum dakle ovaj. Kur'an će biti dokaz za tebe ili protiv tebe. Ako budeš radio po njemu, bit će dokaz za tebe. Budeš li radio protiv ili ne budeš li radio po Kur'an i Kerim, to će biti dokaz protiv tebe. Nemojmo zaboraviti, Allah subhanahu wa ta'ala odmah na početku svoje knjige govori nam o dvijema skupinama, ili tako, izbenu Israila. Onima koji su imali znanje, nisu radili po tom znanju. I onima koji nisu imali znanje, nisu tražili znanje, već su obožavali svoga gospodara kako su oni htjeli. Allah subhanahu wa ta'ala upozorava nas i na jednu i na drugu skupinu da ne budemo od njih. Pa na nama nije da samo učimo, gomilamo, skupljamo, znamo, već je na nama obavezno da radimo po tome. Islamski učenjaci Allaha subhanahu wa ta'ala riječi Lahakum tekathur hatta zurtumun naqabir. Natječete se u gomilanju sve dok ne dođete do svojih kaburova. Nećete prestati sa skupljanjem, gomilanjem sve dok ne dođete do svojih kaburova. Čak kažu i za učenog koji skuplja znanje, a ne radi po njemu, da se i na njega odnose ove riječi. Jeste prvenstveno na onoga koji skuplja i metak dunjalog, neće prestati, neće zasjeti. Kada bi imao jednu dolinu, damo i drugu da ima. Ko ima, damo još više da ima. Ali odnosi se i na onoga koji skuplja znanje, jer je šerijatsko znanje, pogotovo znanje iz Allahove knjige, Kur'an Kerima, najveća blagodat. Nema i metka, nema dunjalka koji se može porediti s njim. Pa budemo li samo skupljali, ne budemo li radili po tome, čuvanje se dobro. Zar nije došlo u hadisu Ebu Hurere, radijallahu ta'ala, kod imama muslima. A ovaj hadis Ebu Hurere prije nego li ga je iscitirao, tri puta je padao nesvijest. Prije nego li ga je iscitirao, kada je došao mu Tabin Šufej el-Asbehi, došao Ebu Hurere, radijallahu ta'ala, to je bio prvi susret s njim, došao je i zatekao ga, jeli oko njega okupljeni ljudi, on im nešto vazi govori. Pa je upitao, ko je ovaj čovjek Ebu Hurere? Pa kaže, malo pomalo sam se primicao dok nisam došao do njega. Pa sam rekao, obavijesti me onome što si izravno čuo iz usta Allahovog poslanika, ali i sam sam ti. Obavijesti me, a ja ću nastojati da te poslušam i da to primjenim u svome životu. Pa kaže, obavijestit ću te onome što sam čuo od Allahovog poslanika, ali i sam sam. Ja i on bili smo na ovom mjestu, treće nije bilo s nama. Od ljudi, pa je pao u nesvijest. Kada je došao sad i kaže, obavijestit ću te, ponovio riječi, pa je pao u nesvijest. Treći put, kada je došao sebi, obavijestit ću te, pa je pao u nesvijest. Četvrti put, kada je došao sebi, iscitirao je hadis u kome se spominju tri kategorije koje se prve baciti u džahennem. Sutra na sudnji dan. S kojima se potpaliti i razjariti džahennem, vatra. Prije nevjernika, prije mušrika. Oni koji su obožavali kipove, obožavali kaburove i ostale šeitanke. Pa se spominje, dakle, onaj koji je učio Allahovu knjigu, onaj koji je imao znanje, koji je sve to radio samo da se kaže kako je alim, kako je učen. Nije učio, niti je radio po njoj radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa se dobro, dakle, čuvajmo toga. Učimo Allahovu subhanahu wa ta'ala knjigu, brinimo se za nju, proučavajmo. Nastojimo koliko smo u mogućnosti da je i drugima dostavimo, da čuvamo njenu svijetu, da čuvamo njenu čast i da postupamo po njoj.
To će biti najveći dokaz da volimo Allaha subhanahu wa ta'ala, da se brinemo za njegovu knjigu. I također jedno od posebnih prava kod nas jeste da ne dozvolimo svakome, da ne dopustimo svakome da govori o Allahovoj knjizi. Svako o Allahovoj knjizi ne može govoriti. I mi, ako nismo sposobni, ne možemo se upuštati u to. Već se obratimo onome koji najbolje poznaje Allahovu knjigu u ovom mjestu, idite kod njega i učite kod njega. Abdullah ibn Mas'ud poznat vam je. Abdullah ibn Abbas i Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Abbas poznavao je najbolje tumačenje Allahove knjige. Abdullah ibn Mas'ud je poznavao šta? Poznavao je povode objave sve jednog kur'anskog ajta i sve jedne kur'anske sure. Sa minbera, kako bliže imam Buharije, rekao je da znam da neko bolje poznaje od mene Allahovu knjigu, gdje je koji kur'anski ajta objavljen i da se do njega može doći prevoznim sredstvom, ja bi išao do njega, ali takvog nema. Ali takvog nema. Kaže, ja znam zasigurno gdje je sve jedan kur'anski ajta objavljen. Sve jedna kur'anska sura. On kaže da se može doći, da ima neko učenik, ja bi išao, nismo preći. Ne smijemo dozvoliti da o Allahove knjizi svako govori. Prije svega, mi ne mojmo se upuštati u to. Ako se budemo upuštali i svako od nas govori o Allahove knjizi, šta on hoće i kako on hoće, to je dokaz koliko nam je Allahova knjiga sveta. To je dokaz koliko nam je Allahova knjiga sveta ako se svako bude upuštao da govori o njoj. Dunjaočki primjer, a Allahu subhanahu wa ta'ala pripada najuzvišeniji primjer. Imaš nešto vrijedno, dragocijeno, ne znam, imaš skupocijeno auto, ne znam, Mercedesa, BMW-a, iQ5, 2.5 i ostalo. Pokvariti se, nećeš običnom majstoru voziti, voziš tamo u servis koji se bavi samo tim autima. Zašto? To je kod tebe posebno, sam svoj metak si dao da dođeš do tog auta, odvajao i dan i noć da ga kupiš sebi. Allahova knjiga kod nas je najpreča. Da se njome bave najučeniji ljudi. Da se svako ne upušta u govor o njoj. Poznato mi je u suri Al-A'raf 33. ajetu Allah subhanahu wa ta'ala spominje grijehe. Kul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma. Allah subhanahu wa ta'ala zabranjuje vam razvrat i tajni javno. Zabranjuje svaki grijeh. Zabranjuje neopravdanu primjenu sile. وَاَنْ تُشْرِكُ بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِلْ بِهِ سُلْطَانَ. Zabranjuje da činite Allahu subhanahu wa ta'ala širk, u čijoj dozvoljenosti nije objavio nekakav dokaz. وَاَنْ تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُ. I da Allahu govorite ono što ne znate. Da Allahu govorite ono što ne znate. Pa kaže Ibn Qayyim, rahimahullahu ta'ala, u jednom od svojih vrijednih djela, إِلَامُ الْمُوَقِّينَ. I Allah subhanahu wa ta'ala u ovom ajetu 33. majd suri Al-Araf poredao je spomenute grijehe od najlakšeg do najtežeg. Od najlakšeg do najtežeg. Pa je najteži grijeh u svojoj vjeri učinio govor o njemu. Kako pojašnjava da je Ibn govor o njemu, njegovim imenima, njegovim svojstvima, njegovom šarijetu, njegovoj knjizi bez znanja. Govor o Allahu subhanahu wa ta'ala bez znanja i njegove riječi bez znanja najteži je grih. On će kasnije odvesti do svega prethodno spomenuto i do širka. Opisivaće i govorit će o Allahu subhanahu wa ta'ala kako mu ne dolikuje. Dovešće do činjenja razvrata, dovešće do uzurpiranja tuđeg prava i ostalo. Zato shvatimo, a kažem opet, dovoljno bi nam bilo ponosa i časti da se ponosimo i da ljubomorno se podržavamo ove knjige, da se nalazi u našim domovima i u našim srcima to što je njome govorio Allah subhanahu wa ta'ala. Allah koji nas je stvorio nakon što nismo bili vrijedni spomena. Nismo se spominjali prije 30, 40, 50 godina. Allah nas je stvorio. Pa nas je stvorio u najljepšem liku. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mi smo čovjeka stvorili u najljepšem izgledu. Pa nas je odlikovao nad mnogim drugim stvorenjima što nam je Allah podario. Pa nas je odlikovao nad ljudima. Pa nas je učinio vjernicima. Pa nas je odlikovao među vjernicima. Učinio nas je sljedbenicima sunneta Muhammeda alihi sallatu sallam. Pa neke između nas je počastio i šarijetskim znanjem. Koje opet na kraju sve se vraća. Jer ovo je Allahove subhanahu wa ta'ala knjiga. Nastojimo koliko smo u mogućnosti da oživimo Allahovu riječ u našim domovima, da što god moguće više svoga vremena posvetimo učenju Allahove subhanahu wa ta'ala knjige. Ne možemo se sramotiti ako smo i doživjeli stare godine, pozne godine. Kod nas, u
tim školama Kur'ana. Ima sestara, majki, nena, 70. godina koje su naučile po dva džuza. Nisu znale harfa. Došle su, pa su se podučile Kur'an i Kerim, arapskom pismu, sufar, kako se kaže. I naučile su još dva džuza, Kur'an i Kerim. U 70. godina ništa nije moguće. To je dokaz koliko volimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima, mojim i vašim porodicama i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Molim ga subhanahu wa ta'ala da ove riječi koje sam kazao, koje ste čuli, ako Bog da učini dokazom za nas, a ne protiv nas, da nam ih vrati onda kada nam budu najpotrebnije sutra na sudnjem danu, da kao što nas je večeras, ako Bog da radi njega i njegovog lica sastavio ovdje, na dunjalku da nas sutra ako Bog da sastavi na ahiretu kod sebe, pod njegovim zadovoljstvom, Allah dželle ve ala kadar je da to učini. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت